U Novom Sadu će sedmu godinu za redom biti održana veličanstvena proslava Nove godine, koju organizuju Grad Novi Sad i Fondacija Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Reč je o jedinstvenoj proslavi dve nove godine u Evropi, 31. decembra i 13. januara. Novosadski doček biće organizovan u podgrađu Petrovaradinske tvrđave, kao i na mnogobrojnim lokacijama širom grada uz bogat i kvalitetan program. Novi Sad stižu bendovi Party Breakers, Elemental, Butch Cassidy, Ljubičice, zatim tu su DJ-evi Dejan Miličević, Frank Roger iz Pariza. Takođe, Novosadjanima će se predstaviti veoma popularan tribute band iz Srbije ABBA Ring i mnogi drugi. I ove godine uživaćemo u čuvenoj Teslinoj svetlosnoj galeriji na Petrovaradinskoj tvrđavi. Doček neguje pored izvođačke i vizuelnu umetnost, pa nas tako i ove godine očekuje treće izdanje Tesla svetlosne galerije, na kojoj su vredno radili mnogobrojni vizuelni umetnici, ali i institucije kao što su Akademija umetnosti i Fakultet tehničkih nauka. Radovi u okviru Tesla svetlosne galerije biće izloženi duž celog podgrađa Petrovaradinske tvrđave, pa sve gore do samog vrha tvrđave i sata i planetarijuma. Tako da stvarno 31. decembra nas očekuje jedan muzičko-vizuelni spektakl. Novogodišnja proslava u Novom Sadu nastavlja se i 13. januara. Kada nas na više od 40 lokacija širom grada i u okolini grada očekuju mnogobrojni koncerti, lokacije u pitanju su, evo na primjer da izdvojim Srpsko narodno pozorište, Novosadsko pozorište, pozorište mladih, sinagoga, mreža kulturnih stanica i mnoga druga mesta i te večeri u Novi Sad stižu izvođači kao što su Lena Kovačević, Željko Vasić, Akapela Sastav, Afileta, Richard Galliano, Catherine Finch, Kenny Nije mrtav i mnogi, mnogi drugi. Nastao u okviru projekta Novi Sad, Evropska prestonica kulture, doček je u prethodnih 7 godina direktno doprineo da uz druge projekte Novi Sad osvoji prestižna priznanja. Tako je doček doprineo jednoj velikoj nagradi, nagrada Melina Merkuri, koja se dodeljuje najboljim evropskim prestonicama kulture. Takođe, doček je uz Kalidoskop kulture, koje su sada dva legatska projekta, projekta Evropska prestonica kulture, zajedno sa Kalidoskopom kulture osvojio nagradu za najbolji evropski trend brand u oblasti kulture i, da kažemo, najsvežija, najnovija nagrada koja je došla u Evropsku prestonicu kulture je ta da se Novi Sad odnedavno našao na listi UNESCO gradova. U okviru programa Doček u proteklih 7 godina realizovano je više od 400 programa na više od 100 lokacija u gradu. I ovogodišnja proslava Nove godine, organizovana na visokom zavidnom nivou, potvrdit će evropski kulturni imidž grada Novog Sada.